Prvi ekološki Tesla Rally za vozila na alternativni pogon u organizaciji Autorally Touring Kluba, a pod pokroviteljstvom Automoto Saveza Srbije, počinje danas u Beogradu. Cilj relija, koji će trajati do 27. oktobra, je da doprinese podizanju svesti javnosti o potrebi smanjenja emisije ugljen monoksida i zaštite životne sredine, odnosno da promoviše korišćenje vozila sa nultom ili maksimalno smanjenom emisijom štetnih gasova. Da, ovo je izuzetan događaj za Srbiju i Automoto Savez Srbije je pokrovitelj prvog Tesla relija, prvog relija ovog tipa u našoj zemlji. U pitanju je reli koji treba da promoviše pre svega ekološku vožnju, svest javnosti o tome da je neophodno da povedemo računa o našoj životnoj sredini, odnosno da smanjimo izduvne gasove, ugljen monoksid, ugljen dioksid, i ima i taj humanitarni karakter. Dakle, ovaj reli će da biti netakmičarskog, odnosno takmičarskog karaktera, u smislu da se boduje za FIA alternativni kup, inače Svetska automobilska federacija, ali neće biti trkačkog tipa. I ono što će biti kriterijum za najbolje, to je pre svega koliko su energije, odnosno goriva, potrošili, i to su sve vozila koje su došle iz čitave Evrope i koje koriste alternativne izvore energije. Dakle, električno vozila, vozila na metan, vozila na tečni naftni gas, na, da kažemo tako, zelena goriva koja štite životnu sredinu. A ono što je bitno, to je da je jedno od tih vozila koje dolazi iz Monte Carla i koje dolazi veteran Balabio, će biti prodato na aukciji, a sva sredstva su namenjena za roditeljsku kuću dece obolele od kancera u Srbiji, tako da su to veoma značajna sredstva. I taj karavan humanitarni koji je krenuo od Italije preko Monaka, Slovenije, pa će doći i do Srbije, prikuplja sredstva na različite načine, i mi se nadamo da će to biti značajan doprinos i značajna donacija za roditelje i za decu koje su bolele od kancera u Srbiji. Svrstavši vozila na alternativni pogon u FIA Cup, praktično iznad toga imaju samo šampionat Formule 1 i Formule VRC automobili za šampionat sveta u reliju. Ovo je praktično po tom rangu treći šampionat u FIA. Znači da ozbiljno se razmišlja u svetu o mogućnosti prelaska što većeg na automobile koje koriste alternativna goriva. Imam jedan podatak koji je dosta interesantan. Trenutno u Italiji ima oko 7 malih fabrika električnih automobila i uskoro u svim gradovima za dostavna vozila po gradovima ne mogu da se koriste nikakva vozila sem vozila na električni pogon. Oni ulaze u pešačke zone. Trenutno jedna ogromna fabrika u Americi koja ima isti naziv kao i naš reli Tesla proizvodi oko milion vozila u dve klase, znači putničkih i sportskih vozila, i oni su došli do tog nivoa da 400 km mogu da pređu, znači autonomije vozila koja je praktično za naše uslove u Srbiji nema potrebe čak više da možemo. Reli koji će promovisati ekološku vožnju, čistiji i jeftiniji prevoz, nalazi se u kalendaru sportskih takmičenja Svetske automobilske federacije i boduje se za FIA Cup za vozila na alternativni pogon. Kako je najavljeno, očekuju se posade iz Italije, Francuske, Slovenije, Bugarske, Španije, Švajcarske, Republike Srpske i Srbije. Samim tim što smo se izborili da budemo među 13 prestižnih takmičenja ove vrste u svetu, je nešto što pokazuje dobru volju i naše organizacione sposobnosti, jer mi praktično u autosportu, u FIA-u, figuriramo kao zemlja koja je dala veliki doprinos razvoju automotosporta. Iako smo siromašna zemlja, nemamo mogućnosti za kupovinu automobila koja ostvaruju vrhunske takmičenja, međutim, naši vozači su sigurno među talentovanim i sa velikim mogućnostima, međutim siromašni smo i nemamo tih mogućnosti da učestvujemo na tim velikim takmičenjima, pa iz tog razloga. Međutim, FIA zna naše sposobnosti i poverila nam je to uz pomoć humanitarne organizacije iz Milana tu čast da budemo organizatori ovakvog jednog takmičenja, s tim što želim da napomenem da će ovo takmičenje da praktično, ne mislim Tesla, nego taj FIA Cup, da preraste u FIA šampionat, i to će biti onda ono vrhunsko takmičenje. A od 2014. se uvodi, FIA uvodi praktično novo takmičenje u oblasti električnih automobila, a to je Formula 1 sa električnim pogonom. I 2013. će biti eksperimentalno na nekoliko trka
Formula 1 će učestvovati vozila Formule sa električnim pogonom, a 2014. kreće zvanični šampionat sveta za Formulu 1 na električni pogon. Ukupna dužina Tesla relija je 570 km. Prvog dana vozit će se od Beograda preko Obrenovca, Uba i Valjeva do Divčibara, a drugog dana od Beograda preko Pećinaca, Rume, Vidikovca, Rakovice, Iriškog Venca do Novog Sada i nazad do Beograda. Na reliju će se prikupiti novac za obnovu kuće za smeštaj roditelja dece obolele od kancera.